bitka za premoć nad Evropom bije se između Nemačke i Sjedinjenih Američkih Država, a raspad bi mogao da se desi baš na Kosovu. Jedna od najmoćnijih zemalja na svetu i svakako najmoćnija država Evropske unije imaju dijametralne stavove po pitanju rješavanja kosovskog problema. Nemačka ne odustaje, Kosovo je za njih nezavisna država i daljeg razgovora na temu promjene granice nema. To su predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću pred dva dana poručili poslanici u Nemačkom Bundestagu Petar Bajer i Christian Schmidt. Zanimljivo je da imaju tako čvrst stav, a onda kažu kako će učiniti sve da dođe do povlačenja taksa od strane Prištine i do pomaka u pregovorima dve strane. Vučić u jednom trenutku pitao sagovornike o čemu onda da se razgovara ako ne žele da odstupe od svog stava ni za pedalj, ispričao je izvor iz diplomatskih krugova. Nemačka i Sjedinjene Američke Države se inate, utisak je našeg sagovornika. Šta god da kaže kancelarka Angela Merkel, Sjedinjene Države to odbacuju, a slično je i sa druge strane. Zato je očito da se sve svjetske sile bore za dominaciju u ovom delu Evrope i obe bi da prisvoje zasluge za eventualno postizanje dogovora. Dok su Nemci striktni, Amerika bi podržala neko novo rješenje. Za Vašington bi razmjena teritorija bila idealna, navodi sagovornik. Izvor iz diplomatskih krugova u Berlinu kaže da Sjedinjene Američke Države nisu učinile sve da bi Priština povukla takse, jer je jasno da bi odavno bilo povučene da je pritisak bio adekvatan. Uz to, Sjedinjene Američke Države hoće priču o taksama da iskoriste za trgovinu sa Srbijom kada za to dođe vreme. Zamjenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država Matthew Palmer podsjetio je nedavno i na poruku američkog predsjednika Donalda Trumpa da pregovarači treba da iskoriste istorijsku šansu da postignu sporazum. Krajnje je vreme za postizanje sporazuma Beograda i Prištine, naveo je on. Palmer je pozvao dve strane da izbjegavaju korake koje otežavaju kompromis. Samoproglašeno Kosovo i Srbija treba da postignu sporazum koji je primjenjiv, trajan i ne stvara nestabilnost u bilo kojoj zemlji ili regionu. Mi ćemo ozbiljno razmotriti bilo koji sporazum koji ispuni ove uslove, rekao je Palmer. Ostalo je još 11 dana da se postigne sporazum i trenutno je teško povjerovati da će do toga i doći. Naime, 16. aprila se raspušta Europski parlament. Ako do tada ne dođe do kompromisa, do kraja jeseni bit će prazan prostor i ceo slučaj morat će sačekati novu administraciju. Pobeđuju nacionalističke struje, pa je opravdan strah da se posle toga više nikome neće žuriti da se nađe rješenje za Kosovo, kaže izvor Blica. Niko iz Evropske unije danas nije pretjerano optimističan da će pravno obavezujući sporazum biti gotov do kraja godine, ali nade se ne odriču. Dragan Đukanović, predsjednik Centra za spoljnu politiku, smatra da je sasvim evidentno da rješenje kosovskog pitanja nema bez utjecaja oba velika igrača na geopolitičkoj sceni. Brisel i dalje ima formalnu ulogu moderatora tih pregovora i to se neće promijeniti. Ali mislim da je svima jasno da bez Sjedinjenih Američkih Država nema sporazuma. I jedni i drugi sada radi na ukidanju taksa, pa ne bih rekao da ima većih razmimoilaženja i rivalstva po pitanju Kosova, kaže Đukanović. On ipak ukazuje na različite stavove Angele Merkel i Donalda Trumpa, pogotovo po pitanju bezbednosti i ulege NATO-a. Ramush Haradinaj naprasno je dobio vizu Sjedinjenih Američkih Država i otputao u Ameriku. Kako se saznaje u diplomatskim krugovima, glavni razlog ove najavljene posjete je posljednji pokušaj Vašingtonske administracije da ga urazumi po pitanju takse na srpsku robu, pre nego što protiv njega preduzme rigorozne mere. Iznenadni odlazak u Sjedinjene Američke Države, Haradinaj je pokušao da uvije u celofan posjete albanskoj katoličkoj zajednici u toj zemlji. Međutim, čak se i njemu naklonjena štampa u Prištini otvoreno podsmeva tom obrazloženju. Nije tajna da je Haradinaj već duže vreme na američkoj crnoj listi zbog odbijanja da ukine taksu. Najgore od svega je što je deo Donalda Trumpa o razgraničenju uporno rušio ostaci bivše administracije demokrata koji su kumovali kosovskoj nezavisnosti i sada žele da zaokruže taj projekat time što daju vetar u leđa Haradinovem bahatom ponašanju, objašnjavaju naši sagovornici. Prav njihovim rečima, Haradinaj će u Americi biti ispostavljen direktan ultimatum, po principu uzmi ili ostavi. Ako ostavi, neće se dobro provesti. Karijerni diplomata Zoran Milivojević podsjeća da su takse maslo Amerikanaca, ali da ne treba zaboraviti da je Trumpova administracija voljna da se reši spor Srba i Albanaca. Nije Haradinaj otišao privatno, nego iz političkih razloga i u pitanju nekakav aranžman i politički dogovor dalje i sudbini takse, ali vlasti u Prištini i dijaloga sa Beogradom, ocjenjuje Milivojević. Analitičar Branko Radun dodaje da Haradinaj ipak ima podršku jednog dela američkog establishmenta. To što se Haradinaj bahato ponaša, dokaz je da postoji podela u američkom establishmentu. On tamo ima sponzore koji nisu baš na pozicijama zvanične američke politike, ali su vrlo moćni, zaključuje Radun.
Pre nekoliko dana su objavljena ekskluzivna saznanja o tome da iz vrha Trumpove administracije stiglo upozorenje da jedan deo CIA otvoreno radi za Haradinaja i ekstremnu šiptarsku struju u Prištini, sa ciljem da u ime duboke države zada težak udarac predsjedniku Trumpu pred dolazeće izbore. Da podsjetim, sredinom januara je objavljeno da Ramušu Haradinaju odbijena viza Sjedinjenih Američkih Država, te da neće biti u prilici da prisustvuje molitvenom doručku u februaru, kako je ranije planirao. Prethodno su Savez za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država i State Department usvojili dokument u 8 tačaka, u kojem se od vlade u Prištini zahteva da odmah ukine taksu na proizvode iz Srbije. A evo šta je Matthew Palmer poručio u intervjuu za aprilsko izdanje časopisa Kord. Palmer je ukazao da Sjedinjene Američke Države nisu deo pregovora, a da snažno podržavaju dijalog Beograda i Prištine uz posredovanje Evropske unije i da je normalizacija odnosa suštinski važna za njihove evropske aspiracije. Palmer je ponovio da Sjedinjene Američke Države ne propisuju i neće propisivati kako rješenje treba da izgleda, da proces i sam sporazum treba da protekne od dve strane i da samo tako može da bude trajno primjenjiv na Kosovu i u Srbiji. Postičemo obe strane da u potpunosti vode proces, smanje negativnu retoriku i rade zajedno konstruktivno ka sporazumu. Srbija i Kosovo su nerazmrsivo povezani, nijedna strana neće moći da krene napred bez sporazuma o sveobuhvatnoj normalizaciji, istako je Palmer. On je rekao da ne može biti da Sjedinjene Američke Države žele sporazum više nego Priština i Beograd i dodao da Sjedinjene Američke Države spremne da pomognu ako god je moguće, a da na vođama dve strane da nađu put nazad na pregovarački sto i da iskoriste, kako je američki predsjednik Donald Trump rekao, istorijsku šansu. Palmer je ponovio da Sjedinjene Američke Države vide Srbiju i Kosovo kao dve suverene države koje treba donose odluke u svom najboljem interesu. Sjedinjene Američke Države ostaju posvećene nezavisnosti i suverenitetu Kosova i partnerstvu sa Kosovom i Srbijom, gdje su naši ciljevi usaglašeni, rekao je Palmer. On je rekao da Sjedinjene Američke Države veruju da će interesi Kosova i Srbije najbolje biti ostvareni kroz bilateralni sporazum, koji bi doveo do sveobuhvatne normalizacije odnosa koncentrisane na uzajamnom priznanju. Mi ne zauzimamo strane, niti nudimo spremna rješenja. Evropska unija je posrednik u dijalogu i nismo spremni da pomognemo u tom procesu, rekao je on. Palmer je podsjetio da je Trump napisao da bi bilo za žaljenje da se propusti ova jedinstvena šansa za mir, bezbednost i ekonomski rast. Obe zemlje bi imale korist od sporazuma i obe zemlje imaju dosta da izgube ako se ne postigne sporazum. Zamrznuti konflikt bi podrio zajednički cilj stabilnog, bezbednog i prosperitetnog Zapadnog Balkana, rekao je on. Upitan da komentariše to što Priština odbija da ukine takse na robu i centralne Srbije i posle brojnih zahteva Sjedinjenih Američkih Država, Palmer je rekao da i Beograd i Priština treba da izbjegavaju korake koje težavaju kompromis. Mi verujemo da su ove tarife kontraproduktivne. Nijedna strana ne treba traga za taktičkim uspehom na uštrb strateškog cilja. Bez obe strane za pregovaračkim stolom, dijalog ne može da napreduje i nijedna zemlja ne može da napreduje na svom evropskom putu, rekao je on. Palmer je dodao da je krajnje vreme da Srbija i Kosovo preduzmu korake za izgradnju poverenja u pregovarački proces i da rade zajedno za bolju budućnost obe zemlje i regiona. Sada je važno, dodao je, da Kosovo i Srbija izbjegavaju provokacije, smanje tenzije i smire retoriku i sarađuju oko mere koja postiče sigurnost i bezbednost građana obe zemlje. Upitan osnovu čega se nada da će sporazum Beograda i Prištine biti postignut do kraja godine. Palmer je rekao da se sve više shvata da je uveliko prošao rok za rješavanje sukoba iz prošlosti i gradnju bolje budućnosti. Normalizacija odnosa bi otvorila jasan put za Srbiju i za Kosovo jer bi radili na članstvu u Evropskoj uniji. Odbacujem ideju da je budućnost Balkanskog poluostrava definisana njegovim prošlim vekom sukoba. Narod Srbije i Kosova i šire oblasti Balkana zaslužuje istu stabilnu, mirnu budućnost kao Nemačka, Francuska, Portugal ili bilo koja druga zemlja, rekao je Palmer. On je rekao da svaka retorika koja produžava podele nije dobrodošla i da je beskorisna, da Sjedinjene Američke Države ohrabruju konstruktivnu saradnju između svih u regionu. Sjedinjene Američke Države podržavaju ciljeve cijelog Zapadnog Balkana za integraciju u Evropsku uniju, kao i članstvo u NATO za svaku zemlju koja želi da se učlani, rekao je on. On je rekao da nije za neku veliku međunarodnu konferenciju za rješenje problema Kosova i ponovio da to treba da se reši lokalno. Takozvane velike sile neće uleteti i rešiti pitanje za njih. Beograd i Priština mogu da nađu rešenje, rekao je Palmer i složio se sa izjavom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji se upitao koja je alternativa pregovorima.